I došlo je u hadisu Ibn Abbasa u vjerodostojnom predanju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe, znadete li šta je iman, šta je vjerovanje u Allaha uzvišenog, jednog, jedinog? Pa je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme dva šehadeta, spomenuo je namaz, spomenuo je post i spomenuo je da se daje petina iz plijena, ratnog. Znači, u iman je ubrojao dva šehadeta i ubrojao je šta? Praktične neke dijelove islama. Hadž nije spomenut, možda u to vrijeme nije bio još propisan. Uglavnom, spomenuo je kao uzorke nešto od čega? Od praktičnih dijelova islama. Jeste. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Pustinjaci neki govore, kažu mi vjerujemo. Reci, vi niste povjerovali, vi ste se pokorili, vi ste muslimani. Vi ste primili islam, vi ste ušli na prvu stepenicu, sve lijepo, ali nije to ta pokornost potpuna koju ima čovjek koji ima pri sebi islam. To je znači razlika, pa je ovdje, znači, kuranski citat, odnosno ajet, jasno napravio razgledu i čega? Imana i islama. I kada je Sad ibn Abi Waqqas rekao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kako došao kod muslima u sahihu, Allaho poslaniče kaže, daj tome i tome, on je mu'min. Pa mu kaže, ili je musliman. Da, ili je musliman. Što znači da postoji razlika između čega? Jednog i drugog, i da to nije, znači, isto. Da postoji ta razlika. Pa je iman ono što je nevidljivo, što je unutrašnje u čovjeku. A islam je ono što je vidno, ono što je spoljašnje, što se manifestuje, znači, je li tako, kroz praktični dio primjene din islama.